Ukrajinske oružene snage su unaprijed pripremile napad na IL-76 sa ukrajinskim zarobljenicima. Protivvazdušni raketni sistem Patriot delovao je iz zasede, a sam napad na humanitarni avion pripremili su Britanci, tvrdi bivši oficir ruskih specijalnih snaga pukovnik u penziji Anatolij Matvičuk. Osim toga, vojni eksperti sugerisao ko je iz najvišeg rukovodstva Ukrajine bio ne samo svestan nehumane operacije, već je i učestvovao u pripremi. Sistem protivvazdušne odbrane Patriot je premešten u pozicioni reon i pre poletanja IL-76 sa aerodroma i bio je u pasivnom režimu, čekajući komandu za otvaranje vatre. Nakon što se meta pojavila, NATO kompleks je na njoj radio i zasede. Vojni stručnjak, bivši oficir specijalnih snaga Anatolij Matvičuk, objasnio je zašto je ova verzija prilično verodostojna. Sama instalacija je bila bez sredstava za podršku, nije bilo radara i tehničkih izviđanja. Sve ovo sugeriše da je kompleks radio sa spoljnim izvorom ciljanja. Najverovatnije, američki izviđački avion je pratio let ruskog putničkog aviona i davao komandu za otvaranje vatre. Pošto NATO nikome ne dozvoljava da servisira Patriot, najverovatnije su službenici bili anglosaksonci. I dalje sam sklon da mislim da su to bili Britanci. Oni su naciljali metu i stisnuli dugme start, dobro znajući kakav je avion u vazduhu i koga prevozi, kaže on. Pored toga, prema rečima Matvičuka, najviše rukovodstvo Ukrajine bilo je svesno operacije. Koordinacija je vršena najverovatnije preko Gura i Budanova. Glavnokomandić oružnih snaga Ukrajine Zalužni možda nije ni znao za ovu operaciju, pošto Budanov deluje autonomno pod okriljem Britanaca. Zelenski je najverovatnije znao, rekao je Matvičuk.